Poštovani gledalci regionalne radio televizije Novi Pazar, dobrodošli. Pratite verski program naše medijske kuće kao što ste navikli, kao što ste uz nas svakog četvrtka od 21.30. Razgovaramo o islamofobiji i kritikama islamofoba. Već serijal emisija odrađen na tu temu, a o tome nam govori profesor Bekir Makić. Assalamu alaikum i dobrodošli. Alaikum selam, bolje vas našao. U ovoj emisiji negde ćemo se osvrnuti na kritike islamofoba o miješanju i druženju muškaraca i žena. Šta je ono što oni tu kritikuju, šta je ono što je tu ispravno i šta možemo da im poručimo kada je u pitanju miješanje i druženje muškaraca i žena? Šta su prije svega njihove kritike? Bujo. Bismillah, salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma alimna ma yanfa'na wa anfa'na bima alamtana wa zidna ilma, rabi šrahli sadri wa yasir li emri vahlul uqdata mi lisani jefkahu qavli subhaneke la ilme lana illa ma alamtana inneke entel alimun hakim, ama ba'd, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Optužuju Islam da je vjera prošlosti, da je vjera koja se ne može prakticirati u savremnom svijetu, jer Islam, kako oni kažu, na jedan grub način skrnjavi pravo žene. Jer ne dozvoljava da se žene druže sa muškarcima. Ne dozvoljava, dakle njih citiram, da žene i muškarci žive normalno, kako oni kažu. Već degradira ženu, izoluje ženu, zatvara ženu u četiri zida, ne dozvoljava ženi da se uključi u svakodnevni život, ne dozvoljava ženi da bude aktivna u bilo kojoj sferi života. Sve ovo je neistina, sve ovo je predrasuda, sve ovo je potvora i sve ovo je lažna islam. Islam tretira ženu na najbolji mogući način, shodno njenoj prirodi, shodno njenoj fizionomiji, shodno njenim mogućnostima. Islam ženu tretira perfektno, savršeno, potpuno, uvažavajući sve ono što nju čini ženom, gledajući i njenu emotivnu stranu. Žene su emotivnije, žene jako mnogo su osjećajnije od muškaraca i treba ih poštediti teških iskušenja. Najviše prestupa, najviše poroka, najviše nečasnih radnji i muškarci i žene učine u vremenu puberteta. Roditelji zatvore oči i kažu svojoj djeci: ti moraš završiti studije, ti se moraš zaposliti, ti moraš obezbijediti sebi stan, smještaj, pa tek onda razmišljaj o braku. A potrebe koje Allah dželešanuhu usadio kod insana, one nisu haram. Te potrebe muškarca prema ženi i žene prema muškarcu su od Allaha dželešanuhu. I njih samo treba uskladiti na dozvoljen način. To se ne može potisnuti, kao što rade u većini slučajeva kod nas. Ili na zapadu uopšte ne potiskaju to. Svako radi šta hoće. I ono što mi radimo, i ono što dolazi sa zapada, duboko ulazi u pravo i muškarca u tim godinama i žene u tim godinama. Ili dječaka, ako hoćete, i djevojčica, jer su oni tada po standardima nekim koji su uspostavljeni na zapadu, maloletni. Punoljetno se stiče polnom zrelošću. Polnom zrelošću. Jer čak ako uzmemo Britaniku pa pročitamo kada je muškarac postaje punoljetnim i kada žena postaje punoljetnim, vidjet ćemo da se to uklapa u one kodekste koji su u islamu.
Ali ako je to tako u islamu, onda neko mora sa zapada dići glas i kazati ne, to nije u redu. Jer čak i zakonodavna vlast u američkom ustavu se uglavnom uklapa u veći dio onoga što je u islamu. Gdje nijedne sekunde, recimo ako predsjednik Amerike poleti avionu i desi se da avion padne, iste sekunde na zemlji on mora imati nekoga ko će nastaviti da vlada. Ne smije država ostati bez vladara ni jedne sekunde. Na zapadu, kada se dese izbori, pa se poslije toga nema većina, mislim na zapad u Europi, nema većina, država može biti bez vladara mjesecima, a nekada i duže od toga, godinama. Kada naša sestra, kada naša kćerka dođe u godine puberteta, kada naš sin, kada naš brat dođe u godine puberteta, mi moramo njih na ispravan način usmjeravati kako da sačuvaju sebe. Ukoliko je potreba za suprotnim polom izražena više nego što oni mogu da podnesu, onda treba ih oženiti ili udati. Sačuvati ih nemorala. Bludničenje je bludničenje. Malo koga dolazilo. Sve ono što se zove slobodom, a nema granice, desno ili lijevo, gore ili dole, to je anarhija. To je anarhija. I tačno moramo znati gdje su granice između onoga što je dozvoljeno i moralno, između onoga što je četno i prihvatljivo u svakoj zajednici na ovome svijetu. I onoga što je zabranjeno, i onoga što nije četno, i onoga što nije prihvatljivo, i onoga što je zabluda, i ono što uništava društvo. Zašto danas vapi zapad za zdravom porodicom? Zato što nema granica kada su u pitanju muško-ženski odnosi. Ne postoje limiti. Svako radi što hoće. Danas insani opće sa životinjama. I to se smatra normalnim. Ko kaže da je životinja rada, iako ona djeluje na osnovu instinkta, ne pameti, da opći sa insanom. Dakle, sva udruženja koja se bave zaštitom životinja itekako bi mogla da dignu glas po standardima Evropske unije ili evropskih vrijednosti. A napadamo ono što je doista perfektno definisano u islamu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Man istata minkum ba falyatazawwaj." Ko od vas može da se oženi, ispuni uslove, neka se oženi. I jedna od fadileta ove naše perfektne i savršene vjere, vrijednosti, jeste da se požuri sa brakom. Da se ljudi ne bi opustili u nemoral. Zašto trpjeti? Zašto suzbijati ono što nije od nas, već je od Allaha azza wa džel, to je Allah usadio od nas, potrebu za suprotnim polom, ako to može da se reguliše na način na koji je Allah dželešanuhu zadovoljan. I mi najviše griješimo time što našu djecu ne učimo ispravnim vrijednostima, već dozvolimo da i tome uči ulica, da i tome vaspitava sokak, da i tome opredeljuje mahala, da uzimaju ono što će čitavog života nositi sa sobom sa ulice. Prema tome, miješanje muškaraca i žena u islamu nije zabranjeno na način na koji se to njima spočitava. Prvo, zabranjeno je muškarcu da gleda u ženski avret, stidni dio tijela kod žene koja mu nije dozvoljena. Žena mora biti pokrivena od mjesta gdje niče kosa pa do granica lica, to je vrh brade, i od uha do uha. Granice lica su dakle od uha do uha,
od mjesta gdje niče kosa do vrha brade. Nije vehabika ona vjernica koja pokriva ovaj dio svoga tijela. Ovo nije lice i ovo treba da bude pokriveno. To je propisno odjevena muslimanka. Također, njeno tijelo treba da bude prikriveno odjećom. Odjećom koja prekriva skladno tijelo od glave do pete. Mogu samo stopala i ruke do članaka biti otkrivene. Tu je sad pitanje u pravnim školama da li su stopala avret ili nisu, da li je lice avret ili nije, tu već nećemo zalaziti. Govorimo o standardima. Govorimo o onome što je opće prihvatljivo. I kada se djevojka tako pokrije, ona je ispunila normu da može se pojaviti pred onim muškarcima koji njoj nisu dozvoljeni. Međutim, ako je žena mnogo lijepa, mnogo lijepa, i ako čovjeku, iako njeno, kod one uleme koje kaže da njeno lice nije avret, nije dozvoljeno gledati u lice takve žene. Jer pobuđuje strast. Strast ide korak dalje i to vodi bludu. Dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem žena da ga upita nešto. I ona je bila jako lijepa. Čak u predaji se opisuju njeni obrazi, detaljno se opisuje u predaji. Jedan od ashaba, kada je vidio, zadržao je duže pogled. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem prilazi i rukom fizički okreće mu glavu na drugu stranu. Tako je poslanik alejhi ve sellem 3 puta postupio s ovim ashabom. Jer on nije vidio ništa što je avret, što je zabranjeno da vidi, ali je zadržao pogled neprirodno dugo. I to nije dozvoljeno. Zato u našoj pravnoj školi, u hanefijskoj pravnoj školi, pokrivanje lica žene nije obaveza. Čak, recimo, i žene kada tavafe oko Kabe, trebaju da otkriju svoja lica. Međutim, jedan dio hanefijske uleme smatra da žena, kada je previše lijepa, kada muškarci ne mogu da odole takvoj ljepoti, da ona treba da prekrije svoje lice. U islamu sve počiva na postulatu je da emin el fitne, da ne smije biti smutnje. I svako druženje muškaraca i žena na javnom mjestu, a mi se danas svakodnevno družimo na javnim mjestima, bilo da su to fakulteti, bilo da su to srednje škole, osnovne škole, bilo da su to radne organizacije. Ako je tačno povučena granica da ne može doći do fitneta, nije zabranjeno. Nije zabranjeno. Pojedini ashabi rukovali se sa starim ženama. Rukovali se sa starim ženama. Muhammed alejselam je bio iznad nas u svemu. Njegov emanet je mnogo veći nego naš emanet. I on je prilikom davanja prisege njemu odbio da se rukuje sa ženama. Rekao je, ene la usafihu nisa. Ja se ne rukujem sa ženama. I ovo je načelo. I ovo je sunet. I ovo je pravilo kog trebaju da se pridržavaju muslimani. Međutim, u vrijeme Osmanske dinastije, Osmanije su vladali ovim prostorima onoliko koliko su vladali. Upitan je šejhul islam, da li je dozvoljeno da se muškarci i žene zajedno vesele nekim povodom, kada je recimo svadba.
da zajedno budu u istom prostoru, na istom skupu. Kaže šejhul Islam, kada su u pitanju Bošnjaci i kada su u pitanju Čečeni, to je dozvoljeno. A kada su u pitanju drugi narodi, kao što su Turci, kao što su Arapi, to nije dozvoljeno. Pa su ga upitali zašto? Jer fetva je rešenje jednog, nazovimo, problema u jednom prostoru i vremenu. Ona ne mora da bude vječita. Ona može da se promijene okolnosti i da se promijeni fetva. Jer šerijat Adama alejhiselama nije isto što i šerijat Sulejmana alejhiselama. A šerijat Sulejmana alejhiselama nije isto što šerijat Muhameda alejhiselama. Kod Adama, recimo, brat je mogao da oženi sestru. Kod Sulejmana čovjek je mogao da oženi ženu i njenu sestru, svastiku. Kod Muhameda alejhiselama sve to zabranjeno. Sve to zabranjeno. Jer su takvi okolnosti bili u kojima su oni djelovali i živjeli. Zašto je dozvoljeno Bošnjacima i Čečenima da zajedno budu na istom skupu muškarci i žene, šejhul Islam je objasnio riječima. Kod Bošnjaka, kada Bošnjak sazna da mu je djevojka treće koljeno, četvrto, peto, šesto, deseto, on je doživljava kao sestru. Kad sazna da mu bilo što u rostu, nebitno koliko je to daleko, on je doživljava kao sestru. I on nikada ne može da poželi da je oženi kao ma kakva ona bila. I nikada ne može da poželi da je oženi i da mu bude supruga. To je isto kod Čečena. Kaže Mahmud Šakir u svojoj historiji da su Bošnjaci porijeklom iz Boškerije i oni su jako porijeklom bliski Čečenima. To je taj genetski kod. I doista kod nas kada neko kaže da ti je neka žena rodica, ma koliko daleko bilo, čak i ne znaju da objasne, ti je doživljavaš kao rodica. Tako nije kod Turaka i tako nije kod Arapa. Ovo je dokaz. Ovo je dokaz. Kada je obezbijeđena granica da neće doći do fitneta, da uzajamno druženje, dakle obezbijeđena granica, postoji sigurica, u islamu nije haram. Evo činjenice. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Farida Ansarije bila je prva medicinska sestra u islamu. I ona je liječila ashabe muškarce u ratovima. Išla je za njima kao pozadina muslimanske vojske i kada bi neko bio ranjen, ona mu je pružala prvu pomoć. Žene su otkrivenih lica dolazile onima koji su mogli da izdaju fetve. I oni su slušali njihov glas i njih gledali i izdavali fetve. I to nikada niko nije osporio. Također, žene su dolazile poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i pitale ga sve one stvari koje su njima bile nejasne u vjeri. Također, Imam Šafija imao je nekoliko žena pred kojima je učio svoj fik. Šejhovi i mama Šafije. Odnosno žene, učiteljice i mamu Šafije. Prema tome, oni koji kažu da je islam okrut, da je islam grub prema ženi, doista takva konstatacija nema mjesta. Ali, kada dođemo u kontakt sa suprotnim polom, moramo se pridržavati etike koja je naređena, koja je precizno definisana. Kaže subhanahu wa ta'ala, قُلِ الْمُؤْمِنِينَ يَغُدُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَذُوا فُرُوجَهُمْ. Reci vjernicima, neka obore poglede svoje i neka čuvaju stidna mjesta svoja. U istoj suri, u sljedećem ajetu, kaže subhanahu wa ta'ala, قُلِ الْمُؤْمِنَاتِ
jahdebne min absari hinne, va jahfezne furuđe humne. Neka obore poglede svoje, reci vjernicama, neka obore poglede svoje i neka čuvaju stidna mjesta svoja. Kaže Ibn Abbas, najbolji poznavalac Kur'ana, najbolji tumač Kur'ana, onaj koji je najbolje razumio vjeru. Ovo se odnosi na udaljavanje od bluda. Na udaljavanje od bluda. Neka čuvaju stidna mjesta svoja. Jer najviše ljudi na ovome svijetu, od muškaraca i žena, bit će u džehennemu zbog jezika i polnog organa. Najviše nas bit će u džehennemu zbog jezika i polnog organa. Prema tome, kada se tačno povuče linija, onda nije problem čak ni komunikacija. Ovdje se sada postavlja pitanje, da li je ženski glas avret? Islamska ulema, kao obično po onim meselama, po onim teorijama, koje nisu precizno definisane Kur'anom i Hadisom, gdje oni imaju prostora da djeluju, oni se razilaze. Ima oni koji kažu da je ženski glas avret. Međutim, ono što ženski glas, kada žena priča svojim prirodnim glasom koji je od Allaha azza wa džal, i u komunikaciji sa muškarcima, po većinskom mišljenju islamske uleme nije avret. Dakle, po većinskom mišljenju islamske uleme nije avret. Ali, kada žena zavija svojim glasom, ponaša se neprirodno, zavodnički, e onda takav glas je avret. Da smo načisto. Dakle, i ovdje se mora povući debela crvena linija između onoga što je dozvoljeno i onoga što nije dozvoljeno. Allah Dželešanuhu je stvorio ženu lijepom. Podario je lijep glas, ali nije učinio haramom da njen glas čuje muškarac. Ali je učinio haramom da sve ono što može da prouzrokuje bilo kakvu vrstu fitneta, da je haram. I glas koji uvija, glas žene, može da pobudi požudu kod muškarca. I to je bez dileme, i to je bez sumnje, kod većinskog mišljenja islamske uleme haram. Tako da, optužbe koje idu prema islamu da skrnavio prava žene time što je isključio iz nekih segmenata života samo zato što je žena, ne stoje. Žena je u islamu zaštićena kada je u utrobi majke. Žena je u islamu zaštićena kada se rodi, kada je djevojčica. Ako na ispravan način vaspitamo tu našu kćerkicu, ona, preko nje zarađujemo dženet. Ako je lijepo udamo, pa budemo pravedni prema njoj, pa joj obezbijedimo ono što joj moramo obezbijediti, bilo da smo očevi, bilo da smo muževi, bilo da smo neko ko mora brinuti o njoj, staratelji, opet preko nje zaslužujemo dženet. Kada nas žena rodi, naša majka, opet pod njenim nogama je dženet. Gdje, koja vjera, koji sistem vrednuje ženu na takav način? Žena nije dužna prstom da pomakne da zaradi sebi sredstva za život. Muž, otac, muškarac je zadužen da se brine o tome. Čak i kada žena ima izobilje novca, kada imaš na koliko god hoćeš, muž je jako siromašan. Muž je mora izdržavati. I nema pravo da traži od nje ili da je prisili da mu da svoj imetak. To je njeno. A ono što je muževo, to je i muževo i njeno. Jer ovo skrnavljenje ili ulaženje u ženska prava. I žena nikada ne mora otići da radi da bi izdržavala porodicu. Što nije slučaj na zapadu. Onog momenta kada po standardima zapada žena postaje punoljetna. Da li je to 16, 17 ili 18 godina, nebitno je. No, u mnogim državama ona mora napustiti kuću, osim ako su roditelji milostivi, i sama da se brine o sebi. I onda ona jadnica, podvrgnuta svemu,
bori se za život od svoje 16. godine. Niko ne brine o njoj. U islamu ne postoje starački domovi. Jer ona je zaštićena, iako to tako ne funkcioniše kod nas, nažalost. Iako to tako ne funkcioniše u većini država koje su muslimanske, nažalost. Ja govorim kako u islamu. Ja govorim kako u islamu. Jer žena u islamu je u svim segmentima maksimalno zaštićena. Najveće demokratije, koje su bez granica dozvolile miješanje muškaraca i žena, bez ikakvih pravila, pa su dozvolili ženi da bude rudar, pa su dozvolili ženi da bude vojnik, žena da bude vojnik, pa zar ona ima fizičke predispozicije da bude vojnik? Pa onda imamo u tim najsavremenijim vojskama da je preko 30 žena, 30% žena vojnika silovano. Čast jedne žene više vrijedi od svih tih zakona. Je li to pravo žene da bude silovana? Da je niko ne čuva, ne štiti. U islamu, ako postoji rizik da se bude, da se udari na čast vjernice, ona ne smije se kretati bez onoga koje sa njom, koje obezbjeđuje, koje je mahrem, koje je staratelj, ko će brinuti o njenoj bezbjednosti. Ona nikada ne smije da bude u situaciji da bude povrijeđena. Nikada ne smije naša sestra, naša majka, naša hanuma, naša kćerka, naša rodica, žena općenito, da bude u situaciji da bude povrijeđena. Koliko danas u Europi imamo djece koje ne znaju kojim je baba, koja ne znaju kojim je roditelj, otac. Ovdje u državi u kojoj živimo, kažu svake godine, u abortusima ubije se grad veličine Valjeva. To su obično djeca, koja su vanbračna. To nije njihov grije. Grije je oni koji su to uradili. Čak i grije sistema koji to ne štiti. Izvinite, ako je to dozvoljeno, onda morate obezbijediti budućnost tog djeteta. Ako ste dozvolili da do toga dođe, onda zašto ne dozvoljavate da se ono rodi? Na osnovu čega? Kakav je to sistem vrednovanja? I zašto zabranjuješ, zašto napadaš, zašto nisko udaraš one koji imaju te vrijednosti? Prema tome, Allah dželešanuhu va dželaluhu je prava žene zaštitio na način na koji će ona biti najsigurnija, kako sam rekao, od njenog začeća u utrobi majke, jer naš život u utrobi naših majki je život u dženetu na ovome svijetu. Sve je obezbijeđeno, dovoljna količina hrane, dovoljna količina zaštite, dovoljna količina toplote, dovoljna količina svega onoga što čini taj život u utrobi majke perfektnim. I neko dođe u tom perfektnom životu, u dženetu na dunjaluku, pa ti napravi pakao. I to se smatra normalnim. I to se smatra uljudnim. I to se smatra humanim. I to se smatra poželjnim. I to se smatra vrijednošću evropske civilizacije. Wallahi nije. Wallahi nije. Potom, oni koji, onaj dio islamske uleme koji zabranjuje strogo približavanje muškaraca ženama, oni se pozivaju na hadis Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje poslanik alejhi selam kaže, hadis bilježi Taberani i El Bejheqi, alladine li'anna yut'inu rasa ahadikum bi mukhiti min hadidin khayrun lahu min an yamus imra'atun la tahillu lahu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je bolje da metalna užarena žica prođe kroz glavu čovjeka užarena, nego da dotakne, da dođe do kontakta fizičkog između muškarca i žene. Međutim, ovdje mas, kaže ulema, se ne odnosi na dodir.
već na polno općenje. I oni navode dokaz iz Kurana Adimu Šan, kada je Merijem alejha selam rekla: "Kalet rabbi enna yekun li veledun ve lem yemsesni bešer." Gospodaru moj, Allahu moj, stvoritelju moj, kako ću ja imati dijete, kaže Merijem alejha selam, "ve lem yemsesni bešer", a nije me mes, jel može da ostane trudna ako neko dotako? Ne može. I ovdje mes znači polno općenje. Dakle, nisam bila sa čovjekom. Nisam polno općila sa čovjekom. I kaže islamska ulema, mes uvijek znači kada se u Kur'anu ili hadisu spominje, a govori o muško-ženskim odnosima, polno općenje. Zatim, u drugom ajetu kaže subhanahu wa ta'ala, estaidu billah, wa in kuntu marda, evo la seferin, evo jae ahadun minkum minel gaiti. Ako ste bolesni, ili ste na putu, ili se neko od vas očistio od nečistoće, evo la mestu munisa, evo la mestu munisa, i ovdje spominje mes, ili ste polno općili sa vašim ženama. Ili ste polno općili sa vašim ženama. Falam tajidu ma'an fatayammamu, i ne nađete vodu, onda uzmite tejemum. Tejemum se ne uzima kada se dotakne žensko tijelo ili žensko tijelo dotakne muško tijelo. Međutim, ovo su opet, kako sam malo prije rekao, teorije oko koji se islamska ulema razilazi, je li to dozvoljeno ili nije dozvoljeno. Poznato je da se pojedina ulema i čak i od ashaba, pojedini ashabi, da se rukovali sa starijim ženama prema kojima muškarac ne može imati potrebu da bude sa njom kao muškarac. Također je poznato da je Muhammed a.s. pojedini od svojih žena oženio, a nije imao nikakvu potrebu da bude sa njima, kao što je Umu Saleme. To je bila oronula starica koja je imala mnogo djece, trebalo se brinuti o njoj, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oženio samo da se ne bi prigovaralo, vidite, on je sa njom, a nije mu venčana žena. Jedne prilike je Muhammed alejhi selam viđen sa Safijom bintu Hujej, čerkom poznatog, najpoznatijeg jevreja tog vremena. I kada su ga vidjeli noću ashabi, oni su počeli da bježe od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ne bi poslanik vidio da su oni vidjeli poslanika sa Safijom. Oni nisu znali koja je žena sa poslanikom. Poslanik je pozvao i kazao im: "Ovo je Safija bintu Hujej, ovo je moja supruga." Da ne bi bilo fitneta, da ne bi bilo smutnje. I mi moramo uvijek izbjegavati situacije u kojima može da bude smutnje, u kojima može da bude fitnet. Dakle, tu se moramo čuvati. Ljudi su jako često zločesti. Jako često znaju da pričaju ono u što nisu sigurni. Čak ovdje se mora ispoštovati etika savršene i perfektne vjere. Ne smije se muškarac osamljivati sa ženom koja mu može biti žena, supruga, ako je nije venčao. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yakhluvanna rajulun bi imratin illa wa maha dhu mahrimin." Ne smije se čovjek osamnjivati sa ženom osim da je sa njima onaj ko je mahrem. Onaj ko je staratelj, onaj ko je zaštita, onaj ko je pratitelj toj ženi. Dakle, ako je dozvoljeno, po onoj ulemi po kojoj je dozvoljeno, da se muškarci sreću sa ženama, tu mora postojiti ta granica da se muškarac nikada ne smije osamiti sa ženom. Ali nikada. Treći je šeitan. Ili recimo, ako muškarci i žene rade u istoj firmi, u istoj agenciji, u istoj školi, na fakultetu, ne smije biti da stalno odlaze jedno kod drugog. Da njihova druženja budu neprirodna za prirodu posla.
da ne zalaze u one sfere koje su zabranjene. U svemu postoje kodeksi, u svemu postoje granice, u svemu postoji ono što je halal i ono što je haram. Kaže doktor Karadavi, kada su ga upitali da li je dozvoljeno da se muškarac rukuje sa ženom, on navodi razna mišljenja, između ostalo kaže: Iza aminel fitne, kada nema elemenata da može doći do bluda, da se pređe granica dozvoljenog, onda nema zapreke. Pa navodi primjer ashaba koji su bili među najboljim ashabima u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se rukovali sa starim ženama. Pa kaže: ako dođeš u situaciju da se rukuje sa ženom, mnogo je bolje da izbjegneš rukovanje. Mnogo je bolje. Zašto? To ima i svoju zdravstvenu dimenziju. Kontakt čovjeka sa čovjekom, posebno nepoznatim, može da bude nekada i opasan. Fizički kontakt. Ali to nije ovdje u prvom redu. To nije ovdje razlog koji ćemo mi staviti da je najbitniji činilac zbog koji se mora ispoštovati da ne dođe da bi rukovanje bilo haram. Ali, da li si ti siguran, pita doktor Karadavi, da ništa ne osjećaš prema toj djevojci? Ako si siguran u sebe, da li si siguran u nju da ona ništa ne osjeća prema tebi? Ako samo jedno od vas nešto osjeća, taj osjećaj potrebe rukovanjem ili dodirom se pojačava. Hoćeš li ti nju upitati prije nego što se rukuješ, da li ti nešto osjećaš prema meni? Svakako da nećeš. Niti će ona to upitati tebe. Onda je bolje se ne rukujete. Sigurnije je. I jeste sigurnije. I jeste sigurnije. Prema tome, sve što je dozvoljeno muškarcu, dozvoljeno je i ženi, uvažavajući njenu emotivnu stranu, njenu fizionomiju i njene osobenosti koje nama nisu date. Ne smijemo od žene praviti rudara, ne smijemo od žene praviti ratara, ne smijemo od žene praviti da bude nešto što ne ide uz njenu prirodu, već ona je stvorena nježnom, lijepom, blagom, majkom, a najčasnije je biti majka i treba da bude zaštićena. Ne treba da budemo osori ili surovi, kao što to rade mnogi koji napadaju islam, već da budemo pravedni, da poštujemo pravila koje Allah dželešanuhu propisao, i to je put, ako Bog da, inša Allah i ta'ala, za sreću žene i na ovom, a kada je srećna na ovom, poštuje kodekse koji su objavljeni, ona će, inša Allah i ta'ala, biti srećna i na budućem svijetu, i ako Bog da, inša Allah i ta'ala, bit će od onih koje će biti dati svojim muževima na način na koji su jedno i drugo zadovoljni. A Allah dželešanuhu najbolje zna. Profesore Makiću, hvala vam što ste i ovog četvrtka govorili u verskom programu regionalne televizije Novi Pazar. Zahvaljujem se što ste izdvojili prije svega vrijeme i kasnije nam dali upute i nadam se da će gledalci izvući pouke poruke s onog čemu ste govorili. Hvala vam. Poštovani gledalci, za kraj slušamo jednu ilahiju, a vas pozivamo da i sljedećeg četvrtka budete uz verski program regionalne televizije Novi Pazar.
Blessed is your face, blessed is your name, my beloved. Blessed is your smile, which makes my soul want to fly, my beloved. All the nights and all the times that you cared for me, but I never realized it, and now it's too late. Forgive me. Now I'm alone, filled with so much shame. I caused you pain. If only I could sleep in your arms again. Mother, I'm lost without you. You were the sun that brightened my day. Now who's gonna wipe my tears away? If only I knew what I know. Without you, عفوك أمي سامحيني.